Ja bih, ako mogu, prvo evo samo da konstatujem da smo evo danas održali jednu hitnu sjednicu, da smo imali veoma bitne tačke dnevnog reda poput određenih veoma značajnih međunarodnih sporazuma, da smo tu bili svi konstruktivni, da smo određene međunarodne sporazume svi zajedno usvojili, da je to prošlo bez ikakvih problema, ikakvih trzavica. Nažalost, kao što vam je poznato, Dom naroda ne funkcioniše normalno još od marta mjeseca. I nismo od marta mjeseca u mogućnosti da održavamo redovne sjednice. Tada je prekinuta 14. sjednica zbog toga što su delegati iz Kluba Bošnjaka napustili sjednicu i onemogućili kvorum za rad Doma naroda. I evo, do danas se nisu vratili. Imali smo prije dva dana pokušaj predsjedavajućeg gospodina Čovića da nastavimo sjednicu, oni se nisu vratili. Moram tu da prokomentarišem i saopštenje koje je juče stiglo iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država, gdje su oni osudili blokadu bošnjačkih delegata zbog poslije 8 mjeseci. Dakle, 8 mjeseci nisu primijetili da postoji blokada Doma naroda i da parlamentarna skupština ne može da radi i da ispunjava svoje zadatke. 8 mjeseci se nisu oglasili ni jednom. Iako smo mi nebrojeno puta komentarisali da je nevjerovatno da imamo potpuno zaustavljen rad Doma naroda i parlamentarne skupštine i da se apsolutno niko ne osvrće na to. Naravno, to je bilo legitimno pravo delegata iz Kluba Bošnjaka, oni su to svoje pravo koristili, imali smo blokiran Dom naroda 8 mjeseci i posle 8 mjeseci smo dobili reakciju ambasade Sjedinjenih Američkih Država, automatski smo dobili reakciju jednog od ministara, odnosno lidera stranaka koji su isto tako učestvovali u blokadi, to je gospodin Elmedin Konaković, koji je rekao da se u ovom periodu nije uspio vidjeti sa svojim stranačkim kolegom Kemalom Ademovićem. Dakle, on je juče utvrdio da 8 mjeseci nije imao nikakav kontakt sa Kemalom Ademovićem, pa evo, posle tog saopštenja iz američke ambasade i on ekspresno shvatio da je to što su oni radili 8 mjeseci loše i nije baš dobro i da su izgleda bili malo bezobrazni. Dakle, to je jedna situacija koja se dogodila. Ono što mi imamo kao utisak jeste da su bila velika očekivanja da će Milorad Dodik, SNSD, imati loš rezultat na izborima. Onog trenutka kad su shvatili da su Milorad Dodik i SNSD apsolutni pobjednici na lokalnim izborima, ne samo u Republici Srpskoj, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini, da su Milorad Dodik i SNSD ubjedljivo najjača politička snaga u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, da smo osvojili 47 lokalnih zajednica, sa našim koalicijonim partnerima 51 lokalnu zajednicu od 63 u Republici Srpskoj, kad su shvatili da narod u Republici Srpskoj potpuno jedinstveno stoji uz Milorada Dodika i uz SNSD, onda su počeli sa novim metodama pritiska. Pa se odjednom juče na suđenju, tom smiješnom i skaradnom političkom progonu Milorada Dodika, potpuno promijenilo ponašanje sudije koje vodi taj proces, pa od jedne žene koja je bila potpuno konstruktivna, potpuno racionalna, smo dobili jednu ženu koja divlja, koja galami i koja govori da ona ima pravo da divlja i da galami, koja odjednom ne dozvoljava advokatima da se uopšte obrate na sudu, da iznose odbranu, koja odjednom Miloradu Dodiku prijeti nekakvim pritvorom i ne znam nija čim. Dakle, imamo to kao jednu situaciju, imamo promjenu ponašanja američke ambasade i prekid tihovanja poslije 8 mjeseci, oni su odjednom shvatili da postoji nekakav problem u Domu naroda.